Sve krivo. Ovo je sve stvorio. Šta ima? Dobro. Prognoza za finale. A ja se nadam, uz Božju pomoć, da će biti prvo mjesto. Zok, isto pitanje. Prognoza, donio sam šampanjac sa zlatnom naljepnicom. Medalja! Valjda neće sami sebe pobijediti. Medalja. Prognoza za finale. Prvi. Jeroz bez odlično, ja mislim da se fajta. Po meni odlično. Jura? Da se Španjolce, onda bi to bilo vrh. Kroj Ekspres? Pa ja mislim da će biti dovoljno ako dadu sve od sebe. To će biti dovoljno. Komentar pred trku. Prognoza? Pa oblačno. Ko se zadnje spriko? Bićemo prvi kada... Kada tebe možemo... Pobjedit će bolje. Njemačka. Nino. Tako isti scenarij da kao u prošle godine. Već je 50. Naši dečki su izbili su već. 20 cm. Već je od početka. Super. Start samo neka tako nastaje. Vidimo za... Kakav je komentar nakon prvih 500? Je li to dobro? Savršeno. Pobjeli trećeg i četvrtog mjesta. Njemci opasno... Gledali su se vratili. Evo, odbili su. Jesu odbili Njemce? Za mene na trenizima su pokazali da su... Evo još jedno, evo ga. Ajmo, pomiče se, ajmo. Pa idu na Njemci pale. Idemo. Ajmo. Na Englezi. Hrvatska! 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 Ajmo! Ajmo, nema tu dužina, ali idemo, ajmo! Evo Švaba! Idemo! Ajmo! Pojedo vas ja! Ajmo! I sad je, evo! Ne daj! Ajmo! Ne daj! Predsjednič, je li to to? Je, to je to. Ajde, paže! Hvala četverac.